Mandatarka Željka Cvijanović sutra će na posebnoj sjednici Narodne skupštine izložiti ekspoze i saopštiti imena ministara koji bi trebalo da čine novu vladu. Ispred vlade naša Ljubica Kovačev. Ljubice, jesu li poznata imena ministara u novom kabinetu Željke Cvijanović? Koalicioni partneri SNSD, DNS i Socijalistička partija tačku na izbor budućih ministara stavili su u kasnim popodnevnim časovima. Tokom formiranja vlade morala se zadovoljiti nacionalna i stranačka struktura. Od 16 ministarstava, 8 pripada Srbima, 5 Bošnjacima, a 3 Hrvatima. SNSD-u pripada 8 resora, socijalistima 4, DNS-u 3, a jednog ministra daće HDZ BiH. Nakon višednevnih medijskih spekulacija našoj televiziji su potvrđena imena svih ministara. Kako će izgledati budući kabinet Željke Cvijanović, pogledajmo u sljedećem prilogu. Sastankom u Palati Republike SNSD je stavio tačku na imena svojih kadrova u novoj vladi. Kabinet Željke Cvijanović osvježen je sa 9 novih ministara. SNSD je prelomio da umjesto Radislava Jovičića za poziciju ministra unutrašnjih poslova predloži aktuelnog načelnika Banjalučke komunalne policije Dragana Lukača. Lukač je ranije rukovodio specijalnom policijom Republike Srpske. Aktuelnim ministrima zdravlja i financija Draganu Bogdaniću i Zoranu Tegeltiji data je šansa za još jedan mandat. Riješena je dilema i za poziciju ministra poljoprivrede. Ovo ministarstvo i dalje će voditi Stevo Mirjanić. U istim resorima ostaju Srebrenka Golić i Jasmin Komić. U vladu se vraća i Anton Kasipović, sada na mjesto ministra pravde i potpredsjednika vlade. Resor ekonomskih odnosa SNSD je povjerio aktuelnom rukovodiocu Prnjavorske elektrodistribucije Zlatanu Klokiću. Ministarstvom za izbjegla i raseljena lica i dalje će rukovoditi HDZ-ov Davor Čordaš. Kada je riječ o kadrovima DNS-a, odluka je donesena još juče. Ministar lokalne uprave i samouprave je gospođica Lela Rješić, ministar saobraćaja i veza je gospodin Neđo Trnić i ministar za prosvjetu je gospodin Dane Malešević. Kadrovsku ukrštenicu kasno večeras riješili su i socijalisti. Naš kandidat za ministra energetike, industrije i privrede, predsjednik partije Petar Đokić. Kandidat za ministra rada i boračke invalidske zaštite je Milenko Savanović iz Mrkonjić grada. Kandidat za ministra porodice omladine sporta je gospođa Jasmina Davidović iz Foče. I kandidat za ministra trgovine i turizma je Predrag Luhaković iz Brčkog. Za ovakav sastav Željka Cvijanović sutra će tražiti podršku poslanika u Narodnoj skupštini. Na glasove SDS-a, PDP-a i NDP-a zasigurno ne može računati. Nemoguće je podržati vladu, kao što sam malo prije kazao, vladu koja je u Republici Srpskoj napravila jedan haos i vladu koja će očigledno da učestvuje u slomu bilo kog sistema u narednom vremenskom periodu u Republici Srpskoj. Neizvjesna je i podrška poslanika iz koalicije Domovina. Nezadovoljni su što prije izbora nove vlade nisu izabrani potpredsjednici Narodne skupštine. Na koju stranu će se prikloniti odlučit će uoči samog početka posebne sjednice. Sutra dobit ćemo prijedlog buduće vlade i mi ćemo se na samoj sjednici, ukoliko budemo učestvovali, odrediti o tome. I bez podrške opozicije, mandatarka Željka Cvijanović računa na sigurnih 44 glasa. Po završetku posebne sjednice na kojoj će biti izabrana nova vlada, poslanici će održati još jedno zasjedanje. Na ovoj sjednici trebalo bi da budu izabrani potpredsjednici ove zakonodavne institucije i članovi skupštinskih odbora.